Poštovani gledoci, pratite Dnevnik televizije Vranjska Plus. Moje ime je Svetlana Stamenković, a ovo su najvažnije vesti koje su obeležile današnji dan. Grad Vranje i HELP nastavljaju saradnju na smanjenju siromaštva. U velikoj akciji policije uhapšeno 27 osoba. Budžet Republike Srbije oštećen za 1,2 miliona evra. Zoran Antić, predsjednik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, istakao je da je dogovor sa Srpskom naprednom strankom principijalan i izrazi uverenje da će sve dogovoreno sporazumom biti realizovano na 109. otvorenom danu za medije. Svetski dan zaštite životne sredine u Vranju obeležen akcijom sakupljanja staklene ambalaže. Vreme sutra toplo uz duže sunčane intervale. Popodne su moguće kiša i pljuskovi. Gradonačelnik dr. Slobodan Milenković i šef kancelarije HELP-a u Vranju Bane Stanojković potpisali su aneks 3 ugovora o saradnji na projektu smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. To znači nastavak saradnje na projektu čiji je opšti cilj doprinos uključivanja Roma, Romkinja i drugih ranjivih grupa stanovništva u socijalni i ekonomski ciklu zemlje, kao i smanjenje siromaštva. Predviđeno je da mladi imaju 6, odnosno 9 meseci plaćenu praksu, nakon čega se poslodavcima pruža mogućnost da ih zaposle na period od minimum 12 meseci. Projekat finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, a realizuje HELP u saradnji sa gradom Vranje. Ukupna vrednost investicija za Vranje u periodu od oktobra 2017. do septembra 2020. godine iznosi oko 78.420 evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima i poreskom policijom u više odvojenih akcija uhapsili su 27 osoba i podneli krivične prijeve u redovnom postupku protiv 102 lica. Zbog postojanja osnovne sumnje da su koruptivnim krivičnim delima i delima iz oblasti finansijskog kriminala oštetili budžet Republike Srbije i drugih privrednih i fizičkih lica za više od 1,2 miliona evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju u saradnji sa lokalnom poreskom upravom, a po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, podneli su krivičnu prijavu protiv odgovornog lica jednog restorana u okolini Bujanovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo poreska utaja. Osumnjičeni se tereti da od oktobra do decembra 2017. godine u nameri da potpuno ili delimično izbjegne plaćanje poreza nije prijavio zakonito stečeni prihod, čime je izbjegao plaćanje poreskih obaveza u ukupnom iznosu od oko 1,5 miliona dinara. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije održao je otvoreni dan za medije u prostorijama ove političke stranke u Vranju. Bilo je reči o koalicijonom sporazumu sa Srpskom naprednom strankom, koje po rečima Zorana Antića, predsjednika gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, principijalan, te će dogovoreno sporazumom biti i realizovano. Prvi čovjek Socijalističke partije Srbije u Vranju odgovarao je na pitanje o javnim financijama i ekonomskoj situaciji u gradu. Otvoreni dan za medije Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Vranju održan je po 109. put. Od tema koje su zanimale novinare izdvojio se koalicioni sporazum sa Srpskom naprednom strankom na lokalnom nivou, potpisan 28. decembra prošle godine. Zoran Antić, predsjednik Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, istakao je da je dogovor sa Srpskom naprednom strankom principijalan i izrazio uverenje da će sve dogovoreno sporazumom biti realizovano. Mi smo u kontaktu sa gospodinom Bulatovićem, jedan dobar deo, da kažem, ako ne i veći deo, dakle, tih pozicija realizovan. Mi nismo u kapacitetu vlasti, na primjer, 45-35 ili 40-30 ili 30-20, pa da sada od nas zavisi većina u Skupštini. Dakle, od nas u Vranju apsolutno ništa ne zavisi. Dakle, lista SNS-a i bez Jedinstvene Srbije i bez nas ima 35 odbornika, dakle, ima apsolutno većinu. Proces realizacije je sasvim korektno, dakle, traje po pozicijama kako smo dogovarali. Tema koja se često pominje jeste prezaduženost grada iz ranijeg perioda. Mislim da je negde 650 nešto miliona, ne znam se tačno, bilo kredita koji nisu dospevali odmah. Dakle, to su kreditne obaveze koje nisu u jednogodišnjem roku dospeće. I da je bilo nekih
200 nešto miliona, aktuelnih dugovanja, znači oko 800 kusur miliona. Pri čemu, da kažemo, aktuelna gradska administracija u periodu 2012-2016. je dobila nekih možda 60-ak miliona dinara plus onih 100 za nivelaciju terena koje su tamo i namenski upotrebljene za Geoks. Znači, to su pare koje, znači, tih 160 kusur miliona su namenski upotrebljene za realizaciju određenih projekata koji grad živi, dakle. Jednostavno, od Geoksa se naplaćuje porez na zarade, izvorni prihodi od onih koji tamo radi i tako dalje, a od onih 60 miliona su namirene vanredne situacije i još neki poslovi koji su bili vezani za pozorište Bora Stanković. Odgovarajući na konstataciju da je Državna revizorska institucija zatekla haos u javnim financijama u periodu 2012. do 2016. godine, prvi čovek SPS-a u Vranju kaže da se to odnosi na vođenje knjiga i financija, a ne na same financije. Dakle, postoje neke tri primedbe u kojima se revizorska institucija izjasnila državna. Ne misli se, dakle, na negativno poslovanje grada, nego se misli, dakle, na probleme u službi za financije. Dakle, nešto što nema veze sa politikom. Ali o tom potom, dakle, to ćemo videti onda kada Državna revizorska institucija bude uradila, dakle, svoj deo poslova, deo odgovornosti. Dakle, ukoliko je neko nešto radio van zakona, on će krivično odgovarati. Dakle, ako je to radio Zoran Antić, Zoran Antić će snositi krivične konsekvence ili i prekršajne konsekvence. Ako je to radio neko unutar samog sistema gradske uprave, on će svakako morati da nekome podnese određenu odgovornost za to. Kada je reč o ekonomskoj situaciji u gradu, Miroljub Stojčić, član rukovodstva Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, istakao je prelazak sa većih privrednih sistema na manji period tranzicije. On šansu vidi u iskorišćavanju prirodnih potencijala, kao i u školovanju i ostanku mladih. Vi znate da Vranje leži, odnosno da je na teritoriji naše lokalne zajednice ogroman potencijal rudnog bogatstva. I možda treba tražiti neki ekonomski izlaz i neku ekonomsku perspektivu u tom pravcu. Antić pak vidi problem u prelasku iz socijalističkog u kapitalistički sistem. Vi danas nemate industrijskog radnika, nemate proletera. I to je ono što ove generacije brutalno mlade neće nikada shvatiti, da je ono što se u današnjim procesima u državi dešava, jeste stvaranje novog klasnog poretka u državi Srbiji. Zoran Antić, predsjednik Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, odgovorio je i na pitanje o preraspodeli lokacija sa kojih su nedavno uklonjeni kiosci, ističući da se ta preraspodela treba obaviti po konkursu koji će biti javno publikovan. U Srbiji se danas nizom aktivnosti i manifestacije obeležava Svetski dan zaštite životne sredine, koji se ove godine održava pod sloganom Pobediti zagađenje plastikom. Tim povodom je u Vranju organizovana akcija sakupljanja staklene ambalaže, a veliki kontejner bio je postavljen u užem centru grada. Za svaku staklenu ambalažu težine preko 3 kg građani su na poklon dobili ceger. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 5. jun za Svetski dan zaštite životne sredine nakon konferencije u Stokholmu 1972. godine. Na konferenciji se okupilo 113 država koje su priredile zajedničku izjavu o potrebi međunarodne saradnje u cilju zaštite životne sredine. U svetu se na ovaj dan pokreću brojne aktivnosti u koje je uključena javnost, a koje propagiraju odgovoran odnos prema okruženju. U Vranju je javno komunalno preduzeće Komrad obeležilo još jedan dan iz ekološkog kalendara i tim povodom organizovana je akcija sakupljanja staklene ambalaže u saradnji sa operaterima Sekopaka iz Beograda. A ovim povodom smo organizovali akciju sakupljanja staklene ambalaže zajedno sa našim operaterima Sekopak iz Beograda, koji od nas otkupljuju sve reciklabilne sirovine. Naša koleginica Slađana Nedeljković je oslikala ovaj kontejner koji vidite u pozadini, kako bi privukao pažnju javnosti i naših sugrađana. Odštampali smo liflete koje delimo sugrađanima, na kojima piše da za svaku staklenu ambalažu preko 3 kg, gde nam volonteri mere, dobiju besplatan ceger. Ovaj kontejner je zaprimljen 5 m3, ja se iskreno nadam da će biti mnogo više.
više, samo što smo počeli akciju, a već je stiglo oko 40 kg staklene ambalaže. Iz Sekopaka ističu da se ovakve akcije uvek pokažu veoma efikasnim i da je staklo, pored aluminijuma, jedini materijal koji je 100% reciklabilan i može da se reciklira milion puta. Jedan od naših zadataka je da određene količine stakla se sakupe i pošalju na reciklažu. Za ovu godinu to je 37%, što iznosi negde oko nekih 30.000 tona stakla koje treba da se sakupe i pošalju na reciklažu za Republiku Srbiju. I mi uz pomoć ovih akcija pokušavamo da podignemo svest kod građana da je staklo važan ambalažni otpad koji treba sakupljati, čuvati, ne bacati u kontejnere za komunalni otpad, nego ga izdvajati i pridruživati se ovakvim akcijama i odvojeno ga bacati. Mi za 3 sata otprilike sakupimo do 3 tone stakla, što je izuzetna količina. Ovakve akcije skreću pažnju najširoj javnosti na posljedice pojedinih ljudskih aktivnosti koje ugrožavaju život na planeti, kao što su zagađivanje vazduha, voda, uništavanje šuma, nestanak velikog broja vrsta i sl. I ukazuju na značaj i potrebu očuvanja zdrave životne okoline. U osnovnoj školi Branko Radičević u Vranju povodom Svetskog dana zaštite životne sredine realizovana je akcija uređenja školskog dvorišta. Učenici i nastavnici osnovne škole Branko Radičević akcijom uređenja školskog dvorišta ličnim su primjerom pokazali koliko im je važna čista i zdravija sredina. Trudimo se da naše dvorište bude što lepše i da se trudimo da bude sve prirodnije i da bude čišće. Danas je dan čišćenja okoline. Ovo je jedna od mnogobrojnih akcija u našoj školi o ekoprojektu. I tokom školske godine smo iz biologije učili da ne treba bacati razne flaše i kutije, nego smo već od tetrapaka napravili neke radove kao što možete da vidite. I ja sam napravio pticu jer ptica čini jednu lepu okolinu. Svetski dan zaštite životne sredine nastavnici osnovne škole Branko Radičević obeležili su zajedničkom radnom akcijom za prirodu, tako da su pristupili uređenju školskog dvorišta i sredili zelene površine. Naša škola je organizovala aktivnost uz pomoć i podršku lokalne samouprave, roditelja, učenika, nastavnika naše škole na uređenju školskog dvorišta, školske sredine, na uređenje unutrašnjeg ambijenta. Kako je istakla Stefanovićeva, za ubuduće se planira ekoučionica kako bi se časovi srpskog jezika i likovne kulture izvodili u prirodi. Naša škola je jedna od retkih u Vranju koja je u projektu Eko škole, pa evo ovdje možete i da pogledate kako su naši učenici napravili jedan na kreativan način logo naše škole, Eko logo i Eko kutak, gdje izlažu radove koje su pravili sa svojim učiteljima, nastavnicima, koristeći se reciklažom, koristili su plastiku, limenke i dobili smo jedne nove upotrebne predmete. Cilj današnje akcije je da se probudi ekološka svest kod dece i da osnovna škola Branko Radičević dobije status ekoškole. Učenici prvog razreda uređuju hol i učionice, sade cveće. Inače, najbolji poklon za dete je izgraditi svest o zaštiti i značaju prirode za sve nas. I želimo javno da se zahvalimo lokalnoj samoupravi grada Vranja na pomoć koju su nam ukazali i ozelenili našu školu. Cilj ovogodišnjeg 5. juna je da promoviše različite načine na koje svako može da doprinese borbi protiv zagađenja plastikom. Gost emisije u centru pažnje koje se emituje svakog radnog dana uživo na televiziji Vranjska Plus od 10 do 11 sati bio Žikica Antanasijević, član gradskog veća zadužen za ekologiju i zaštitu životne sredine koji je najavio otvaranje izložbe Život sa osiromašenim uranijumom u petak 8. juna u galeriji Narodnog muzeja. Za petak u 19 sati zakazana je u galeriji Narodnog muzeja izložba i završetak projekta Život sa osiromašenim uranijumom koji radi magistar Snežana Milošević, koji je savjetnik u opštini Bujanovac.
Projekat je normalno podržan od strane Ministarstva prosvete, a rađen je na teritoriji Bunovci i u Vranju, znači u osnovnim i srednjim školama na teritoriji grada. A očekujemo u petak dolazak predstavnika Ministarstva prosvete, imamo najavu da će doći i državni sekretar iz Ministarstva zaštite životne sredine, gospodin Ivan Karić. I ovom prilikom bi iskoristio bi ovu priliku da pozovemo sve zainteresovane. Ujedno ćemo da iskoristimo ovu izložbu, da obeležimo dva datuma, to je današnji datum, 5. jun, dan zaštite životne sredine i prestanak NATO agresije 99. na Republiku Srbiju. Vojni rezervisti iz Niša, učesnici rata 1999. godine, dobit će socijalne karte. U mesnoj kancelariji Čajer u Nišu otvorena je kancelarija za prijem i anketiranje rezervista, a koje popuste i povlastice će moći da dobiju, znaće se nakon što Centar za socijalni rad izradi socijalne karte. Vojni rezervisti Niša uskoro će moći da ostvare popuste na komunalne ili zdravstvene usluge. To im je obećalo rukovodstvo grada Niša, a rezervisti tvrde da će im to, nakon višegodišnjih muka, da ostvare svoja prava i naplate ratne dnevnice, puno značiti. Odazvali smo se državi, odazvali se pozivu, časno nosili svoju uniformu i vreme je bilo da se država na neki način seti nas, boraca i učesnika u ratovima i da se oduži na neki način onoliko koliko i o mogućnosti i nastavit ćemo saradnju za dalje. Da bi dobili popuste, morat će da se urade socijalne karte. Za to je zadužen Centar za socijalni rad Sveti Sava. Mi smo izradili socijalnu kartu vrlo temeljito koja sadrži niz parametra sa osnovnim ciljem da u stvari utvrdimo tu vrlo heterogenu strukturu boraca. Ideja grada je da se nakon toga napravi jedna sveobuhvatna analiza i da se nakon toga utvrdi koje su to dominantne prioritetne potrebe za ciljnu grupu boraca u odnosu na njihov zdravstveni ili socijalni status. Rezervisti su tužili državu zbog diskriminacije nakon što su ratne dnevnice isplaćene onima koji žive u siromašnim opštinama, a ne svim učesnicima ratova. Međutim, odobravanje popusta socijalno ugroženim rezervistima kažu da nije diskriminacija onih koji su također ratovali za Srbiju, a ne spadaju u socijalne kategorije. Ali prvo će da se pomogne ljudima koji su nezaposleni, koji su korisnici socijalne pomoći, pa će sve to po kategorijama da se radi kako treba. Kancelarija u kojoj će se raditi anketiranje rezerviste za izradu socijalnih karata otvorena je u mesnoj kancelariji Čajir u Dušanovoj ulici i radit će svakog radnog dana od 9 do 16 sati. Inače, rezervisti kojih u Nišu ima 17.000 ne odustaju od potraživanja ratnih dnevnica od države i dalje će svakog petka protestovati ispred gradske kuće. Vlada Republike Srbije saopštila je da je na prijemni ispit za specijalizovana IT odeljenja koje je održan 3. juna u čitavoj Srbiji izašlo 2513 učenika, pri čemu je prema preliminarnim rezultatima njih 1300 položilo taj ispit i imaće pravo da upiše jedno od ovih odeljenja. Uvid u testove biće omogućen 6. juna, konačna rang lista učenika biće objavljena dva dana kasnije, 8. juna, a popunjavanje želje za upis u srednje škole biće 9. jula. Broj đaka koji su položili prijemni ispit već je skoro 5 puta nego prošle godine, kada je prijemni položilo 280 đaka. Interesovanje učenika za polaganje prijemnog ispita jasan je znak da su oni prepoznali potencijal koji ima IT industrije i oni će u svom daljem školovanju imati neophodnu podršku vlade Srbije. U okviru projekta Knjiga čuva ljude, koji je vezan za dan biblioteke, u novoj sali biblioteke Bora Stanković u Vranju održan je književni susret Jasminke Petrović, pisca za decu i mlade, sa vranjskim srednjoškolcima. Književnom susretu sa Jasminkom Petrović u novoj sali biblioteke Bora Stanković prisustvovalo je oko 100 srednjoškolaca. Susret sa najčitanijim piscem za decu i mlade je organizovan u okviru projekta Knjiga čuva ljude koji je vezan za dan biblioteke. Verovatno ste vi upoznati sa njenim knjigama, njene su knjige zanimljive, prilagođene, duhovite, tužne. Meni se desilo eto, da sam knjigu koju sam zadnju pročitala, sve je u redu, da me je bolelo sve živo dok sam čitala, tako da vam je toplo preporučujem i mislim da je ta knjiga
upravo namenjena vama. Tako da ako budete u prilici, a i naša biblioteka ima nekoliko primjeraka, obavezno je pročitajte. Jasminka Petrović predstavila je knjigu Sve u redu, koju je pisala od 2015. do 2017. godine, a koja sadrži 10 ispovesti, 10 različitih priča mladih ljudi. Autorka je sa prisutnima podelila i svoj razvojni put do tačke kada postaje pisac i rekla da je čak dugo krila da piše. Nisam imala pojma da ću to biti, nikad o tome nisam ni razmišljala, ne maštala, volela sam da pišem, volela sam da čitam, ali nekako to je došlo. Eto, ja sam najprej volela da budem, želela da budem učiteljica, pa sam onda planirala da budem glumica, pa sam studirala španski jezik i književnost, pa sam bila u marketingu, gde sam pisala reklame i 96. je objavljena moja prva knjiga, Giga pravi more, to je antiratna priča, ja kažem, volim da kažem mala priča o velikom drugarstvu. I od tog trenutka sam ja nekako shvatila da meni to ide i da ja to volim i dala sam, prosto prestala sam da se bavim svim raznim drugim poslovima i krenula da pišem za decu i mlade. Inače, knjiga Sve je u redu, koja je danas predstavljena vranjskim srednjoškolcima, dobitnik je nagrade Politikinog zabavnika za najbolje književno delo za mlade, objavljeno u 2017. godini. U Vranju je održano eparhijsko takmičenje iz veronauke za osnovce kome je prethodilo školsko takmičenje. Domaćin takmičenja ove godine bila osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj. Među učenicima petog razreda najbolji je Luka Janjić iz osnovne škole Branko Radičević iz Bujanovca. Potom Lana Jović, učenica osnovne škole Branko Radičević iz Vranja i Anastasija Stanimirović iz osnovne škole Radoje Domanović iz Vranja. U kategoriji šestog razreda prvoplasirani je Bogdan Trajković iz osnovne škole Radoje Domanović iz Vranja. Drugoplasirana je Sara Mladenović iz Vranjske osnovne škole Branko Radičević, dok je treće mjesto osvojila Helena Vasić iz osnovne škole Branko Radičević iz Bujanovca. Među učenicima sedmog razreda najbolje je bila Živana Simić iz osnovne škole Branko Radičević u Vranju. Na drugo mjesto se plasirao Vukašin Nedeljković iz osnovne škole Vuk Karadžić u Vranju, a na treće Mateja Vračević, učenik osnovne škole Bora Stanković iz Tibužda. U subotu 9. juna biće održano eparhijsko takmičenje iz veronauke i za srednjoškolce. Domaćin takmičenja biće Poljoprivredno-veterinarska škola Stevan Sinđelić iz Vranja. Na tradicionalnoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u medicinskoj školi u Vranju, koje je organizovalo humanitarno udruženje Koce za uvek, prikupljeno je više od 200 jedinica ove dragocene tečnosti. Iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, koji je podržao akciju, istakli su da su rezerve krvi stabilne, ali da je u letnjem periodu dobro imati zalihe negativnih i retkih krvnih grupa. Akciji dobrovoljnog davalaštva krvi odazvao se veliki broj ljudi. Ja već dugo vremena dajem ove 27. put, pre svega radi svog ličnog zdravlja, jer se vrlo lepo osjećam poslije davanja. Nije mi to prvi put, no već 30 i nekoliko puta sam davalac krvi. Pa mi je drago mi je i volje i želja da dam krvu. To je iz humanih razloga, dajem više puta, više struki davalac krvi sam, tako da sam se odazvao pozivu. Humanitarno udruženje Koce za uvek nastalo je 11. maja 2017. godine u Vranju, u znak sećanja na maturanta medicinske škole Nemanju Kocića Koceta, koji je prerano preminuo. U saradnji sa porodicom Kocić po peti put organizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi u znak sećanja na našeg pokojnog učenika Nemanju Kocića. Inače, naši učenici jako dobro znaju kakva panika vlada u slučaju nedostatka krvi i uvek se odazivaju ovakvim akcijama. To je glavni cilj, humanost i sećanje na njega. Ja drugo nemam šta da kažem. Znači, ovde su svi dobri ljudi, ljudi dobre volje koji sebe neizmjerno daju. Akcija se izvodi u medicinskoj školi, u fizikulturnoj sali. Posluženje za davaoce je u Letnjikovcu, u Kocetovom parku. Znači, svaki davaoc krvi kad bude dao krv, ima posluženje, malo osveženje organizma, znači nakon davanja. Udruženje ima po planu dve ovako velike akcije, jedna 5. juna na Kocetov rođendan i druga akcija ovako velikog tipa od 150 do 200 davaoca je
5. decembra u crkvi Uspenje Presvete Bogorodice Sobini. Ovo je tradicionalna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi koju humanitarno udruženje Koce zauvek realizuje u saradnji sa Crvenim krstom Vranje i Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Za sad smo izuzetno zadovoljni odzivom dobrovoljnih davalaca krvi. Mislim da smo do sada prikupili neki stotinak jedinica krvi, ne znam tačan broj. I nadam se da ćemo do kraja dana skupiti još toliko. Za sada nema deficita krvi, znači u Niškom zavodu za transfuziju krvi. Ja se nadam da neće ni biti. Uvek su dragocene one krvne grupe koje su malo ređe, negativne krvne grupe. Mislim da će sledeća akcija da bude u Vladičinom Hanu. Moguće policijska uprava Vladiči Han. Akciju dobrovoljnog davalaštva podržali su i Sindikat Srpske policije, Regionalni centar Vranje, Internacionalna policijska asocijacija i Fabrika vode Bi Voda Rakovac iz Bujanovca. Tom prilikom prikupljeno je više od 200 jedinica krvi. Emilija Mišić, učenica osnovne škole Vuk Karadžić i gimnazijalka Mila Nikolić, predstavljaće grad Vranje na najvećem muzičkom takmičenju za decu Srbija u ritmu Evrope, koji će se održati 16. juna u hali Čajer u Nišu. Emilija i Mila nastupaju pod rednim brojem 17 i očekuju podršku svojih sugrađana, ali i celog Pčinjskog okruga slanjem poruke sadržine pesma Razmak 17 na broj 1557. Pobednik takmičenja kao nagradu dobija polovinu prikupljenog novca od SMS glasanja koji ide u budžet grada i biće namenjen poboljšanju kvaliteta i uslova rada u školama. Finalni koncert manifestacija Srbije u ritmu Evrope biće organizovan 16. juna u Nišu, a koncert će uživo prenositi Prva srpska televizija. U Vranju je tokom proteklog vikenda održan kvalifikacioni turnir za popunu prve stonoteniske lige Srbije. Po dve najbolje ekipe iz regiona Vojvodine, Beograda i Niša takmičale su se za status prvoligaša. Najbolje su bile ekipe Obilić Aleve iz Novog Kneževca i TSC iz Bačke Topole. Domaćin ovog turnira bio je Vranjski stonoteniski klub Top Spin. Vreme sutra toplo uz duže sunčane intervale. Popodne su mogući kiša i pljuskovi. Najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevna do 31 stepen. Poštovani gledaoci, na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti. Grad Vranje i HELP nastavljaju saradnju na smanjenju siromaštva. U velikoj akciji policije uhapšeno 27 osoba. Budžet Republike Srbije oštećen za 1,2 miliona evra. Zoran Antić, predsjednik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, istakao je da je dogovor sa Srpskom naprednom strankom principijalan i izrazio uverenje da će sve dogovoreno sporazumom biti realizovano na 109. otvorenom danu za medije. Svetski dan zaštite životne sredine u Vranju obeležen akcijom sakupljanja staklene ambalaže. Vreme sutra toplo uz duže sunčane intervale. Popodne su moguće kiša i pljuskovi. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik televizije Vranjska Plus. Hvala na ukazanom poverenju i ostanite uz naš kanal.